الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od onih koji dolaze na njemu najdraža mjesta, to su džamije. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio da je najbolji put kojim se može krenuti prema džennetu sticanje znanja. Salavat i selam poslaniku o časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam, i ovi ajet koji smo na početku čuli od našeg čestitog Azija Adnana posjetili su me samo još jednom na jednu činjenicu koja nama često promakne, a svakodnevno se sa tim susrećemo. Kaže gospodar u ovom ajetu: Allah je izvor svjetlosti nebesa i zemlji. U istoj ovoj suri ima ajet i Allah dželešanhu potvrđuje ovo na drugačiji način, pa kaže: wa man lam yaj'al illahu lahu nuran fama lahu min nur. Da samo ovo od Kur'ana znaš, dovoljno bi ti bilo da insan razmišlja i da svakodnevno sebe preispituje. Kaže Allah: kome Allah ne dadne svjetlost, ne može mu niko svjetlo darovati. Koliko ste puta upoznali insane, ljude, čestite, možda starije naše dede, nane, koji vidiš mu nur na licu. Vidiš ti da je njegov namaz važniji od bilo kakvog dunjalka. Vidiš da mu je tuđi hak teži nego bilo šta drugo što može da zaradi. Upoznali ste te ljude. I vidiš mu na licu vezu sa Allahom. Allah kaže: kome on ne dadne svjetlo, svjetla ne može imati. Hoćeš svjetlo, hoćeš da vidiš put, hoćeš da vidiš izlaz iz krize, iz iskušenja, da vidiš smisao te gobije kroz koju prolaziš, da ljudi na tebi svjetlo vide, to ti samo Allah može dati. Ne možeš to kupiti, ne možeš to potkupiti. To ti samo Allah može dati. Kada? Kad kucaš na vrata njegove milosti. Kad se poniziš pred Allahom. Kad od njega tražiš i za njega se vežeš. A nema ljepšeg načina da se insan za Allaha veže nego da uči znanje radi njega, ponizi se pred njim na namazu i nastoji svakoga dana iznova da shvati: ja sam rob Allahu, a ti si moj rab. Ja sam rob, a ti si gospodar. I onda iznova tako čovjek sebe malo pomalo odgaja. Sve do trenutka dok ne dođe pred gospodara svih svjetova, a on zadovoljan sa njim. Kad razmisliš ovako o tim ajetima, kad razmišljaš o Kur'anu generalno, svakog od nas nešto sekira. Ili su to ljudi, ili su okolnosti, ili su obaveze. Nema među nama insana koji rahat. To je dunjalk. Ovo nije džennet. Nemojte očekivati da su ovdje idealne stvari. Nemojte ovdje očekivati dan nakon kojeg nema problema. Nema. Toga nema. To je za džennet rezervisan. To je vezano za budući svijet. Ali onda kad razumiješ ovo na pravi način, onda svakoga dana iznova pokušavaš da se Allahu približavaš. Iako znaš svoje slabosti. Znaš koliko si grešni, Allahov rob. I onda samo razmišljaš i sanjaš i moliš gospodara da dođe onaj dan kad će stat pred njega on zadovoljan s tobom. Zamisli subhanala tu. Dođeš pred Allaha uzvišenog. I vladari, i kraljevi, i siromasi, i oni koji su bitni, koji su nebitni, koji su zdravi, koji su bolesni, koji su bijeli, koji su crni, koji su na pozicijama, koji su poniženi, svi dođu pred Allaha. I jedino za čim će tad insan svaki od tih ljudi da žudi jeste: da li će Allah biti zadovoljan sad? Jedino će to biti bitno. Allah je izvor svjetlosti nebesa i zemlje. Kome Allah svjetlo ne dadni, nikomu drugi svjetlo ne može dati. I zato u toj našoj borbi sa problemima, sa iskušenjima, sa grijesima, sa slabostima, samo se za Allaha vezati. Znam jednog insana koji je haram ostavio nakon što je 30 godina konzumirao to. 30 godina konzumirao. Pa žena mu kaže: pa nemoj to, bolan, pa... Doktor mu kaže: pa ode ti zdravlje tvoje. Pa ga komšiluk izbjegava zato što problem pravi. I svi mu govore da to nije dobar način života. Kaže im ta insana, znam sana lišu. Kaže: dok nisam jednoga dana
poput malog djeteta osamio se u sobi i kod dijete se isplaku i kazu, Allahu, ja znam da ovo ne treba, ali ne mogu bez tebe. Znam da ovo nije u redu, gospodar. Mladići koji idu u kockarnicu, u kladionce, u samoći svoje sobe kaže, gospodar, ja znam da ovo nije u redu. Allahu, znam da nije u redu, ali ne mogu, Bože moj. Djevojke, mladići koji grijeh čine na tamnim mjestima, a nisu u braku, kažu, gospodaru moj, ja znam da ovo nije u redu. U samoći, iskreno sam sa sobom. Allahu, znam da ovo nije dobro, ali gospodar, ne mogu. Pomozi mi, Allahu moj. Onaj ko ne klanja, zna da treba da klanja. Gospodar, ja znam da treba da klanja. Ali ne mogu, Allahu, daj mi snagi. Kome Allah svjetlo ne dadne, nikomu svjetlo ne može dati. Zato od Allaha treba svjetlo tražiti, braćo i sestre. Od gospodara svih svjetova. Ne možeš ti da budeš prosvjetljen i osvjetljen i upućen ako ti Allah to ne dadne. Allah ti to neće dat dok ti mali korak prema njemu ne uradiš. A koji je to korak da se pred Allahom poniziš? Ja molim gospodara da nas pomogne na tom putu i da nas počasti ako boda, da budemo od onih s kojima će biti zadovoljan i na ovom i na budućem svijetu. Amin, arhamar rahmin. Hadis koji ćemo za danas pročitati, a prije toga ćemo se sjetiti dovom Fatihom imamu Buhariću u hadijsku zbirku čitam Ridan Lillah Ta'ala Al-Fatih. Samo ću vas zamoliti, molim vas, braćo i sestre, koliko možete, braća ulaze i ne mogu da stanu više na vrata. Ima malo još ovdje prostora, popunite ove praznine, pa da svi možemo, ako Bog da stanemo. Mi zaista moramo da jačamo taj osjećaj naše međusobne bratske ljubavi, vjerujte, braćo i sestre. Eto, prije 15 dana je bio ovaj veliki teroristički napad u Novom Zelandu, sve nas je to zaboljalo, prirodno da nas je zaboljalo. Insani došli u džamiju da obave džumu namaz. Naša braća, za koju mi ne znamo, nismo do sad znali mnogo o njima. Nismo znali možda čak da imaju svoju zajednicu tamo. Ali kad si čuo njegov problem, iskušenje, kad si vidio šta mu se desilo, srce te tvoje boli. I mi kao umet generalno, evo odavde, mi moramo da počnemo jačati taj osjećaj. Ali evo, gdje samo razmisli ovom. Kako da imam osjećaj za nekog brata muslimana u Novom Zelandu? A meni se teško za mog brata u Safu pomaknut malo. Teško mi da napravi mjesto ovdje. Pa treba insan da ima osjećaj, gospodar, hvala ti što si mi dao priliku da pravi mjesta svome bratu. Pa makar meni poteško bilo, malo mi potjesno bilo. Ali Allah, ja te molim, ti mi otvori mjesto, jer sam ja pokušao bratu svome mjesto da napravim. I zato, braću i sestre, ovo naše malo tiskanje ovdje pokušajte da doživite više kao zbližavanje naših srca, što je puno važnije od zbližavanja naših tijela silom prilika. Ako se srca ne zbliže, vjerujte da smo jedni na drugima, nema puno važnosti i vrijednosti. Srca su ta koja upravljaju našim djelima, našim karakterom, našim životima. Kao što kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, u tijelu postoji jedan organ, ako je on zdrav, zdravo je čitavo tijelo. Koliko imate ljudi koji imaju tako jake sve dijelove svoga tijela. Jako svoje tijelo, jako organizam i treba da bude. A srce im pokvareno do bola su. Bolesno im srce. Koliko ima insana? E to je za preispitivanje. Hadis i poglavlje do kojeg smo došli glasi Bab ref'il besari ile sema i fisalati. Poglavlje o podizanju pogleda prema nebesima za vrijeme namaza. To ovaj hadis nam govori ovom propisu. Da li je dozvoljeno da se diže glava i pogled prema nebesima dok je insan u namazu? Prije nego što uđem samo u hadis, razmišljam o ovom glagolu, o ovoj riječi, refaun, podizanje. Subhanallah. U svemu nam je neki znak i ajet. Sjetim se odmah hadisa gdje Resulullah sallallahu alaihi sallam kaže Men tawadu'a lillahi refa'ahu Allah. Ko se ponizi radi Allaha, Allah ga uzdigni. Nemojte nazor u životu puno stvari da pokušavate. Nazor se bori sa sobom, sa svojim slabostima, sa svojim grijesima. Nazor, pritisneš svoj nefs, kažeš sebi neću tu. A vuče te tvoja strast, tvoja slabost, ali neću tu. Allaha radi, nagrade njegove radi. Neću. Nazor se sa sobom boriš, ali nemojte u odnosu prema ljudima nazor da postupate. Nemojte nazor sa ljudima, nemojte se nametati ljudima. Ako vidiš da te neko izbjegava, da te ne poštuje, da te ne cijeni, nemoj mu ti nametati svoje, Allah će dati ako zaslužuješ da ti on poštovanje pokaže. Ali ti nemoj da ga uvrijediš sam.
Koliko imate ljudi koji hoće da su cijenjeni, da su poštovani, da su uzdignuti, da su posebni, da im ljudi ukazuju neka mjesta. Koliko imate ljudi u svim sferama i branšama. Žive zato da im se samo prizna nešto. A niko im to ništa ne vidi. A imate ljudi koji bježe od pogleda ljudi. A ljudi o njima najljepše stvari govori. Neki dan u jednom insanu, pa nije ni važno. Ne moram ni spominjati imena, govorit ću kasnije o hadisu, zašto. Ali princip jedan. Jedan insan čestiti u našoj čarši, stari jedan insan. Nije na društvenim mrežama, braćo i sestre, nije poznati youtuber, nije uopšte čovjek u tom svijetu. Ali Allahem, kad ga spomenu njegove komšije, kad ga spomenu njegove džematlije, zastidiš se imana i dobrote tog čovjeka. A nije se slikao da bi to rekao da bi pokazao. Nema potrebe. Jer Allah poreda stvari kad ti iskreno prema njemu postupaš. Kažu, takav je taj naš insan. Kad ode negdje, 5 dana, 10 dana na putovanje, ode negdje u posjetu nekim svojim članovima porodice, Allaha mi osjetimo drugačiji zrak u našoj mahali. Nije nam čista ulica, bila. Jer svako jutro uzme i skloni nešto s puta. Svakom se komši nasmije i neku lijepu riječ kaže. Osjetimo to. A nije reklamirao tu svoju dobrotu. Koliko nas ima, reklamiramo svoju dobrotu, a samo dublje i dublje tonimo. Koga Allah uzdigne, nikoga ne može poniziti. Ako se pred Allahom ponizi, Allah će da ga uzdigne. Hadis glasi ovako. Hadethena Ali ibn Abdillah, kala akhbarana Jahja ibn Sa'id, kala hadethena ibn Ebi Arube. Subhanallah. Pričao nam je Ali ibn Abdullah, njega obavijestio Jahja ibn Sa'id, ovoga ibn Ebi Arube. Kale hadethena Qatade, ene Enesen ibn Malik. On je preneo od Qatade, radijallahu anhu, da je Enes ibn Malik, radijallahu anhu, hadethehu kale, pričao im pa rekao. Kale nebiju sallallahu alaihi wasallam. Enes ibn Malik prenosi da je Resulullah sallallahu alaihi wasallam rekao. Ma balu akvamin jarfa'une ebsarahum ila sema'i fi salatim. Gledajte ovoga stila poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja onda postavljam pitanje sebi, subhanu. Kaže Resulullah, šta je sa ljudima? On je vidio jednu, dvojicu, trojicu. Neko mu je rekao ta i ta. Ali nije rekao šta je sa XY. Šta je sa fulan ibn fulan, kao što Arapi kažu. Šta je s ovim ili s onim? Šta je sa ljudima? Šta je s ljudima? Poruka je svima općenta. Pa podižu svoj pogled prema nebesima dok su u namazu. Dižu glavu. Stoji pred Allahom i dižu glavu prema nebesima. I onda postavljam se pitanje. Kad nekome uputiš amare, ti, ja ili bilo ko drugi savjet, kad napišeš nešto, kad kažeš nešto, pitanje sad, svaku sebi nek postavi. Allaham nije lagan odgovor. Jel postavljaš taj savjet, tu rečencu, tu misao, da bi nekoga popravio ili da bi možda nekoga prozvao i ponizio? Ja savjetuješ da bi ga popravio ili da bi sebe uzdigo možda? Da bi njega ponizio? Resulullah sallallahu alaihi sallam na ovakav način postupa. Hoće da popravi stanje u zajednici. Ako je cilj da popravljam ljude, onda ih ne mogu staviti na stup srama. Ako je to cilj, da ih popravljam. Ako je cilj da omalovažavam, da se konfrontiram, da uništavam i razaram, onda ću da spominjem neka imena. Ali ako popravljam ljude, zajednicu, a to je dug proces, najbolje Allahu stvorenje 23 godine trebalo. Mi dođemo ovdje, očekujemo da ljudi za mjesec, dva, tri, pola godine da mijenjaju stanje u čitavoj zemlji, u zajednici i tako dalje. Dug je to proces, braćo i sestre. Onome koje najviše bereketa u vremenu imao, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, 23 godine odgaja ljude da bi posvjedočili Allaha. Koliko nama treba koji nismo bezgriješni kao što je bio on. Ibreta radi, braćo i sestre. Ali ako je cilj da popravljaš radnu kolegu, da popravljaš ambijent u kojem živiš, da popravljaš porodicu svoju, ovo je metoda i način. Nemoj da ga osramotiš, nemoj da ga prozoveš. Pogotovo nemojte to javno da uradite. Sjećam se kad sam jednom bio na jednom sjelu, subhanallah. I sad, ja znam da je taj insan čestit, iskren. I sina svoj, nas je 10 bilo tu. I on sada dolazi, njegov sin od nekih 15 godina i počeo da se selami sa lijeve strane. I inače, sunneti uvijek sa desne strane, i vi kad se selamite ovdje ili negdje u džematu, ili uvijek sa desne strane gledate, sunneti. Kao što smo puno puta kazali. I taj mladić, onako iskren, došao da se poselami, krenuo sa lijeve strane, a kaže njemu, taj njegov otac, koji ga voli, kojem je, stalo mu je do njega, stalo mu je da slijedi Resulullah, ali nije ovo možda naučio u tom trenutku, kaže,
kako si to okrenuo, gdje si to okrenuo, s desne strane, to je sunnet, kaže. I ovako ga naruži, ja gledam ga mladića, zacrveni se on sav, ben bilo tako nezgodno u njegovo ime, kako li je rekao njem bilo. Ako je cilj da popraviš insana, nemoj ga nikad javno pred svima savjetovati i osramotiti. A pogriješimo svi mi tu, ja priznajem sebi tu. Desi se insanu nekada da nekoga spomeneš pred, nemoj to nikada radiš. Osamiš se, zoveš ga na razgovor, kažeš mu nešto. Ako ti je cilj da popraviš, od Rasulullah nauči. Šta je sa ljudima na hudbi, na javnom nastupu? Ljudi, svi smo onda u tome. I onda se svako prepozna. Ako se prepozna, što je tvoj problem? A opet je to znak da si iskren, jer se prepozna. Kaže, šta je sa ljudima, Subhan? Šta je sa nekim ljudima? Podižu svoj pogled prema nebesima dok su na namazu. Feštede kauluhu fi dalike. Pa je pojačao intenzitet svoga govora dok je o tome govorio. Nije to bez razloga, braćo i sestre. Hatta kale lejentehunne an dhalike eule tuhtefenne ebusaruhu. Sve dok nije rekao ili će da se okane takvog postupanja. Dakle, da prestanu da podižu svoj pogled prema nebesima ili će im, kaže se, vid oduzeti. I ovdje hadis završio. I ulema, svi mezheba i svi učenjaci kažu da je, naravno, neki kaže zabranjeno, a po svima je pokuđeno da čovjek dok je u namazu diže svoj pogled prema nebesima, zato što mjesto u kojem treba da gleda dok je na namazu je mjesto gdje pada na seždu. Zato što je, zašto? Šta je suština namaza? Pa da se naučiš poniziti pred Allahom. Ako se ti i ja pred Allahom dok smo na namazu, ne možemo poniziti. Znam si, ne mogu se poniziti pred Allahom dok pred njim stojim. Kako ću se poniziti sutra pred Allahom kad izađem na put tamo i treba da poslušam Allaha i da grijeh ne uradi. I treba da poslušam Allaha i da dobro djelo uradi. Kako da se ponizim pred Allahom izvan džamije kad u džamiji se nisam ponizio? I zato je suština, braćo i sestre, dok si u namazu, pogled ide prema mjestu na koje insan će pasti na seđdu. Neki kažu može da se zažmiri radi koncentracije, ali ako će to da ga ometa, onda treba to da izbjegava. Ali kad je izvan namaza insan, izvan namaza, može u svojoj dovi da digne pogled prema nebesima. Zašto, braćo i sestre? Učenjaci kažu da u namazu Kaba je naša kibla, u namazu. A u dovi, zašto dižemo i ruke i pogled prema nebesima? Zato što je kibla, da kažem, za dovu, odnosno smjer u kojem se obraćamo Allahu kada smo u dovi, nebesa. Kao što je Allah odredio za namaz Kabu, kiblu, tako je za dovu gospodar nebesa odredio nešto kao kiblu, kao pravac. Da bismo se mi što više pred Allahom ponizili i bili ubijeđeni u njegovu veličinu i da on iznad svega, braćo i sestre. I zato bih volio iz ovoga hadisa da ove neke stvari naučimo, da ih pokušamo razumjeti na pravi način. Fikski propis jednostavno. Klanjaš namaz, gledaš u mjesto ispred sebe. Ne podižeš glavu prema nebesima. Pa znam si, dođeš kod predsjednika, načelnika općini, dođeš kod gradonačelnika, dođeš kod predsjednika države, dođeš kod nekog kralja i on s tobom razgovara, a ti podižeš pogled tamo i ne poštuješ ga. Ne bi to nikad uradio, jel da? Nego ti pun poštovanja bi bio, kazao bi, tako je uvaženi načelniče, gradonačelniče, predsjedniče, jeste. Pogotovo ako ti treba nešto od njega. Ako neki projekat treba da ti prođe tamo. Ti si manji od makova zrna. A od Allaha Đelešanuhu sve ti treba. Subhanallah. Kaže jedan velikan, onaj ko se nalazi na moru, njegova lađa se potopila i uhvatio se za dasku neku. Za dasku se uhvatio. I onaj insan koji je siguran u svojoj kući, ima i metka, ima porodicu, u istoj su potrebi jedan i drugi za Allahom Đelešanuhu. Nema razlike u potrebi utopljenika prema Allahu i u potrebi onoga koji je siguran u svojoj kući za Allahom uzviš. Nema razlike. I zato budi na slobodi dok si tu u blagodatima, poput onoga ko žudi za Allahom dok se ne daje Bože utapa dok je na moru. E to je osjećaj koju moramo da jačamo u našim srcima. I gledajte, braćo i sestre, takav način razmišljanja u namazu pomaže da ti postaviš stvari na pravi način izvan namaza. Namaz, mi uvijek stalno govorimo, znamo i hvala Allah, većina ovdje i klanja. Ali mora namaz da nas odgaja na način da postajemo bolji ljudi kad izađemo iz te džamije. Znate za onu predaju kada su oni ahbabi bili u pustinji, kada su zajednički klanjali neki, kada su bili na putovanju i kada su
u pustinji bili, sada u jednom trenutku jedan od njih se odvojio i klanja namaz, a drugi su onako družili se, pričali, šalili se. I u jednom momentu oni primijete, dolazi pustinja, dolazi lav. I lav sada krenuo da prilazi njima. I ovi su se odmah prepali, počeli da bježe gore, sakrili se na neka stabla, popijeli se gore visoko. Ovaj insan što je klanio namaz, ostao na namazu. I lav dođe, priđe, napravi krug oko njega i ode nakon toga. Kako se lav udaljio, ovi silaze od ozdo i kažu, jesi živ, jesi dobro, kako je, šta je? Kaže, dobro, alhamdulillah, sve u redu, kaže. Ali ne, to je, težak je to prizor. Pa kaže, jesi ti vidio lava, kako te nije bilo strah, što nisi otišao? Kaže, vidio sam lava. Vidio sam lava. I vidio sam da ste se i vi sklonili gore. Pa kaže, što nisi ti za nama gore, sklonio se na stablo. Kaže, bilo me stid da stojim pred svojim stvoriteljem, a da se bojim jednog od njegovih stvorenja. E to je suština namaza. Da se ti tako na namazu Allahu približiš i da osjetiš vezu sa Allahom. Da kad izađeš sa namaza, ništa te ne može pokolebati. Pa i ako pogriješiš nešto, vratiš se Allahu. Jer znaš da je tvoj gospodar prema kome si pogriješio milostiji prema tebi nego majka prema svome djetetu. A da ta veza nikada ne prestane. Zato, interesantno, kad je čovjek na namazu, nemoj dizati pogled prema nebesima. Spusti ga prema zemlji. Tu se učiš poniznosti pred Allahom. Ima jedan ajet u Kur'anu Kerimu gdje Allah opisuje Iblisa, kada mu Allah dao priliku da zavodi ljude do sudnjega dana. I kaže Iblis prokleti thumme le ati ennehum min bejni ejdihim, min halfihim, wa an ejmanihim, wa an šema ilihim. Kaže uzvišeni gospodar, pustit ću te do sudnjeg dana. Allahu je mudrost da je dao šeitana Iblisa da ljude zavodi. Kao što profesor na testu mora da dadne zadatke za peticu i za dvojku, za desetku i za prolaz. Misli, prirodno je da nisu svi isti. I Allah daje prokletog Iblisa kao test. Mudrost je njegova. Ali mi to tako razumijemo. Stvoreni smo da iskušani budemo. I ti ne imaš problema u razumijevanju svakodnevnici. Jer učiš i čitaš Kur'an i Kerim. Kaže Allah, kad je pustio Iblisa, kaže Iblis njemu, pusti me onda. Kaže mu Allah, pušta. I onda kaže, prilazit ću im iz prijeda, i sa zada, iz desna, i s lijeva. Interesantno. Wala tajidu aktharahum shakirin. Subhanallah. I onda kaže Iblis prokleti, subhanallah. Allah uzvišeni u Kur'anu potvrđuje to. Kaže, vidjet ćeš da većina njih neće biti tebi zahvalna, subhanallah. Allahu akbar. Kaže, sprijeda sa zada, s desne i s lijeve strane. Nije rekao priču im od ozgo i nije rekao priču im od ozdo. Zašto, braćo i sestre? Pa ulema kaže, zato što, jedno od mišljenja jeste, zato što od ozdo je tvoja sežda. Ti si Allahu najbliži na seždi. Kad je tvoja sežda jaka, kad je ustrajna, kad je iskrena, ne može ti bliz ništa. A šta je od ozgu? Objava i dova. Kad je tvoja veza sa objavom, sa Kur'anom, sa dovom Allahu prema nebesima koja se podiže jaka, ne može ti bliz nauditi. Čak se sjećam, jednog sam šejha slušao u arapskom svijetu koji govori da je bila neka djevojka, dakle u arapskim zemljama, ali slučaj priča šejh kao vjerodostojan. Bila djevojka koja je svidjela se jednom lokalnom moćniku. I on je kazao, ona ima da bude moja. A on onako bogat, znate, možda bio ugledan, dunjalički onako uspješan. A onda kada je došla ponuda od njegovih ljudi prema njoj, ona je kazala kakva je vjera, kaže nije ona namazu, nije ona tog posla, neću. Kaže, ne želim ja sa njim ništa. I sad ovaj kaže, mene neko da odbije. Mene da odbije. Mlad, pametan, bogat. A on ne zna da mu je to sve Allah dao. Vidjet će, kaže ona. S kim se ona zna? Vidjet će koga je ona odbila. I kaže, otišao je kod nekog sihirbaza u tom selu, tražeći da napravi problem toj djevojci, subhanallah. A ovaj sihirbaz nije bio u stanju, otišao kod najjačeg u čitavom tom njihovom gradu. A kao što se mi trudimo da budemo predvodnici u dobro, vjerujte, šetan ima svoje predvodnike u zlu. Imaš ljude koji su šampioni u zlu, prvaci u zlu, i takmiče se ko će biti veći zulumčar. Da Allah sačuva, iskušenje dunjaličko takvo. I nakon nekog vremena dolazi ovaj veliki, taj neki šampion u zlu i kaže, ne možemo ovoj djevojci ništa. Pa pita, kaže, šta je sad, kako, kaže, kakve god da sam svoje vojske slao na nju. Kaže, ta djevojka svakoga dana proči, kaže, Sura al-Bekare. Svakoga dana. Kaže, šta god da pokušamo, mi joj, kaže, ne možemo nauditi.
kad je veza sa Allahom, sežda kad je ispravna, kad je ispravan odnos prema objavi, prema dovi, gospodar te čuje. Šejtan ne može prići sa te strane. Naše je da se jačamo. Insan može naići na iskušenje. Ali svati iskušenje kao poruku od Allaha, jačaj se robe moj. Budi snažan, približi se meni. A ne da se ljutiš na Allaha. A ne da govoriš a što mene. Zašto sam ja ovo skrivio? Pa bolji sam od hiljadu drugih. Uči iz tih iskušenja. Nemoj se žaliti na Allaha. A može prići prijeda sa zada, s desna, s lijeva. Šta je simbolika, braćo? U razmišljanju onako. Kako šeta prilazi insanu s prijeda? Pa da ga uplaši za njegovu budućnost. Uplaši ga za budućnost. Prepisuj, kaže, brže ćeš doći do diplome. Pa onda ti čitav tvoj posao sutra sa tom diplomom bez bereketa bude. Ukradi, više ćeš da imaš. Onda sutra vidiš kako ti Allah odjedno. Nemoj, kaže, govoriti istinu, nemoj postupati po pravilima. I kažu, izbacit ćete, odbacit ćete, prekrižit ćete. Pa ne daju ljudi insanu, dragi. U afis se ma i rizku. Kunafaka je na nebesima da te Allah nauči. Nije kod šefa, nije kod direktora, nije kod Allaha je bola. Tome te namaz uči. Tome to je hadis uči, suman. Jednom je šeju došao čovjek i kaže, šej efendi, kaže, ja imam, kaže, petero djece, ja Allah, ne znam kako ću to izdeverat. Ne znam kako ću sa tim da deveram. A gledajte kad spozna insan, kaže, slušaj, ahbab, otiđi svojoj kući i svakog onoga za koga smatraš da ga Allah ne hrani, izbaci ga iz svoje kući. Kad je malo razmislio, vidi pa Allah svakog hrani. Uplašite za tvoju budućnost, kako ću se ja udat, kako ću ja naći posao. Onda ti počneš da misliš o onome što je Allah tebi odredio, a zaboraviš da radiš čime te Allah zadužio. Tvoje je da učiš, da studiraš, da stičeš vještine, hoćeš da se udaš, da se oženiš, da pitaš, da razgovaraš, da se raspituješ, da preporučuješ, ne, da radiš što je do tebe. A kad Allah odredi na faku, dođe. I zapamte, sve je na, znanje je na faka, prijatelje na faka, imetak je na faka, bračni drug je na faka, izlaz iz problema je na faka. Koji je princip? Uradi što je do mene, ustanem za nafakom, a nafaka će mi doći kad Allah odredi. I nemaš onda strah za budućnost. Tvoj strah za budućnost je jedino da li će Allah sa mnom zadovoljan da bude. Samo te to brine, vola. Jer šta mi vrijedi ako sve uspijem, a on nije zadovoljan sa mnom. Kako šeitan prilazi ljudima sa zada, da ih posjeća na prošlu stalno. E da ti nisi uradio to, da se nisam udala za tebe, da nisam tebe oženio, e da nisam ovu školu pisao, da nisam tamo otišao i stalno živi u tom svijetu. I šeta ga sa tim srcem u njegovu kontrolši. I ne da mu ta primisao da krene dalje. A ovaj zaboravlja da je moralo da se desi. Allahova mudrost, Allahova odredba, i ako sam pogriješio, moralo da se desi. Ako je grijeh, Allah će oprostiti. Ako je iskušenje, Allah će dati da iz toga hajr izađe. Ali nemoj da živiš u prošlosti. Šeitan hoće to, da se zakuješ za prošlost, da ne oprostiš ljudima, da ne pređeš preko grešaka i da stalno u tom svijetu živiš. Koliko imate brakova, porodica gdje ljudi ne mogu iz prošlosti da izađu. I onda im je gorka sadašnjost. Nikakva im budućnost. Tako šeitan priđe ljudima. Uzme i na ono što je bilo. Nauči lekciju iz prošlosti. Ako si pogriješio, reci gospodaru oprosti mi. Ako je teškoća bila, nauči lekciju, ideš dalje. Ali nemoj da živiš tamo, šetan to hoće. Kako šetan prilaze ljudima s desne strane? Tako što ih podsjeti na njihove vrline. I onda zbog tih vrlina ljudi stradaju. Pa onda insan ima imetka, pa se sa imetkom oholi. Pa insan ima znanje, pa se sa znanjem svojim pokazuje i oholi se nad onima koji nemaju znanje. Pa insan ima vlast, pa čini zulum prema onima koji nemaju vlast. Insan ima ljepotu, snagu, pa smatra da je to njemu, da se to njemu podrazumijeva. I onda tu blagodat ne koristi više u pokornosti Allah. I tu je šetanova vesvesa. S desne strane ti priđe. I uđe čovjek u džamiju i kaže, a ti si najljepši ovdje. Ti si najredovniji ovdje. Čak prilazi insanima šetan preko dobrih dijela. Ubijedi insana da je bolji od drugog insana. Pa to on uradio, bolan. On je rekao, ja sam bolji od njega. Vjernik muslima ne može to sve da kaže. Hasan el Basri je rekao da je definicija poniznosti, skromnosti, da izađeš iz svoje kući i da svako onaj koga sretneš na putu smatraš da je bolji od tebe. Kako prilazi šeta ljudima sa lijeve strane, podsjećaj na njihove slabosti, na njihove mahane, na njihove nedostatke i onda preko toga ih udaljava od Allaha uzvišenog. Onda insan nema snagi, kaže, pa kako ću, kaže, ja u džamiju, nisam nikad bio u džamiju.
A on zna da je to pravi put. Duša mu žudi za ti. A kaže, nisi išao 20 godina, tri nemoj, kaže, sad. I on ga tako udalje od gospodara. Pa kaže, šta ćeš, kaže, ti sad udjeljivati? Kaže, nisi nikada sad ti došao da udjeljuješ ili nešto. I onda ga ubijedi preko njegovih mahana da ne radi više dobro. Prokleti šetan je, ustraje na putu pozivanja u zlo. I čak gospodar, kad opisuje u Kur'anu nevjernike, kaže, innel ladhine keferu yunfiqune emualehum li jasuddu anse bilillah. Kaže, oni koji ne vjeruju, svoj imetak troše da odvraćaju od Allahovog puta. Nevjernici troše imetak, a robuju imetku, da odvraćaju od Allahovog puta. A mi vjernici, ne moramo mi sada da čitav svoj imetak da damo, ne moraš ti sada čitavo svoje vrijeme da dadniš. A daj onaj mali dio koji treba da dadneš. Nek bude iskreno radi Allaha. Ono malo što Allah traži. I to je golemo kad je iskreno radi Allaha. E to te uči ovaj hadis. Kad dođeš pred Allaha na namazu, kad stojiš pred gospodarem svih svjetova, poniziš se pred njim, gledaš u mjesto gdje padaš na seždu. Kao da zamisliš onaj dan kad ćeš doći sutra pred gospodara, kad će Allah pitat, robe moj, sjećaš se kad si na tom i tom mjestu, tog i tog dana uradio taj i taj grih. Sjećaš se toga. Vjernik musliman će spustiti pogled prema zemlji. Kada će gospodar moj, znam, jesam, priznaj. Lice mi je kafir, on će pokušavati da ruku svoju lijevu sakrije, da desnom rukom uzme, lagat će Allahu, nisam ja to radio. Vjernik musliman spusti pogled pred Allahu. Pred gospodarem svih svjetova. Spusti pogled, zato što zna pred kim stoji. Zna koliko uzvišen gospodar silni. Zato, draga braćo i poštovani sestre, volio bi da iz ovoga hadisa naučimo makar ove dvije stvari. Prvo, način na koji ćemo pristupati ljudima. Šta je sa ljudima? Lijepo upozoravajte ljude. Na najljepši način. Nemojte da budemo licemjerni. Vjerujte, ima puno ljudi koji upozoravaju, ali samo licemjerno. Licemjerno upozorava da izdigne sebe, da ponizi drugoga. Kažu da je odlika iskrenog insana, da je isti prema slabom i prema jakom. Isti je prema slabom, prema jakom. Kad je Jusuf alejhi selam bio u zatvoru sa onom dvojicom svojih drugova, oni su kazali, inna nerake minel muhsinin, vidimo da si dobar. Kad je došao na poziciju, šta su kazali? Inna nerake minel muhsinin, vidimo da si dobar. Ne može vjernik biti dobar u jednoj situaciji, u drugoj da ne bude dobar. Dobar prema jakima, a loš prema slabima. Dobar sa bogatima, a loš sa onima koji su siromašni. Vjernik musliman ima stabilan karakter. Nije prelivoda, kako mi to kažemo. To je osobina licemjera. I zato kad upozoravaš ljude, kad nekoga pozivaš na nešto, pokušavaj da budeš iskren u tome. Riječi su riječi, zapamte, braćo i sestre. Ali ljudi osjete s kojom su težinom kazane. Osjete ljudi. Nemoj da misliš da tvoje riječi ne mogu da utječu na ljude. Kao što lako tebi neko pokvari dan. Možda i ja i ti to nekom uradimo. Postaviš se pitanje, preispituješ se. Ali isto tako možeš lako nekome da popraviš dan. Da mu uljepšaš njegov dan. Šta je sa ljudima? Prva poruka i druga poruka. Ako budu podizali pogled dok su pred Allahom prema na nebesa. Rizikuju da ostanu bez pogleda. Braćo i se, rizikujemo da ne vidimo suštinu stvari. Tako što nismo ponizni pred Allahom. Hadis govori o tome. Možda ne vidimo suštinu stvari u iskušenjima, u ljudima oko nas nekada. Zato što se nismo pred Allahom ponizili. Jer smo podigli svoj pogled. Allah ti rekao, robe, na seždu padni, ti digneš glavu svoju. I šta je posljedica toga? Ili ćeš se okanit te oholosti pred Allahom. Podizajna pogleda, a on ti traži da spustiš pogled. Ili će ti gospodar uzeti vid. To ne mora biti uzimanje na način da čovjek ne vidi ovim očima. Nego na način da njegovo srce ne vidi istinu. Da ne vidi suštinu, da ne razumije stvari u svome životu, a molim gospodara da nas na putu istine, ako Bog da, pomogne. Molim gospodara da nas počasti istinskom spoznajom i molim gospodara da bude zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Amin. A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Allahu, najvećim te imenom tvojim molimo, neka la ilaha illallah bude u srcima našim. Allahu, daj da sa dunjalka odemo svedočeći da nema Boga osim tebe. Gospodar, daj da čuvamo naše namaze. Allahu, daj da nas naši namazi boljim insanima čine. Gospodar,
gospodar, podari nam bereketa u Ređebu, Šabanu i daj da dočekamo barek mjesec Ramazan. Allah, daj da imetak zarađujemo na halal način. Gospodar, daj da imetak trošimo onako kako si ti zadovoljan. Allah, počast nas da budemo od onih kojima je dunjaluk u rukama, ali nije u srcima našim. Gospodar, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Gospodar, neka nam Kur'an bude proljeće srca naših. Neka nam najveća briga bude da li si ti zadovoljan sa nama. Allah, počast nas, a nemoj nas poniziti. Onaj ko je tužan među nama, ti mu tugu njegovu razgali. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Gospodar, onaj ko žudi da nađe hajli bračnog druga, ti mu pomozi da dođe do svoje nafaki. Gospodar, uputi našu omladinu najljepšim putem islama. Gospodar, onaj ko se bori sa grijesima svojim, ti udalji grijehe iz srca njihovih. Gospodar, onaj ko se bori da ustraje na putu dobra, ti mu omili činjenje dobra u srcima njihovim. Gospodar, počast nas da budemo od onih koje će Resulullah sallallahu alejhi ve sellem prepoznat kao istinske sedbenike svoje. Gospodar, počast nas da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Allah, podari nam snage da budemo od onih koji su svakoga dana iznova bolji i bolji. Gospodar, počasti ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ojačaj ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodar, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema, na našim radnim mjestima, u našim kućama, u našoj zajednici, u našem ummetu. Gospodar, počasti nas da na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti, ti budeš zadovoljan sa nama. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nam se, grijeh na naše oprosti, počasti nas društvo Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alel mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.